Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom razgovarao o stvarima koje su podrazumevajuće kada se razgovara sa prvom, drugom ili trećom silom sveta. Naveo je da je ponosan jer je sve prošlo uspešno. Aleksandar Vučić je, obraćajući se novinarima, rekao da je veoma srećan i ushićen zbog rezultata današnjeg dana jer zna da to znači dobre vesti za Srbiju. Kompanija RŽD International je postavila prvih 100 metara sekundarne konstrukcije na tunelu Čortanovci. Time je u ovom trenutku završeno više od 50% objekta. Nastavljaju se radovi na izgradnji dvokolosečnog železničkog tunela Čortanovci, koji će imati ukupnu dužinu od 2,2 km. Bušenje tunela se odvija istovremeno na četiri tačke dveju cevi severnog i južnog portala. Sekundarna konstrukcija tunela obuhvata radove na hidroizolaciji i betoniranju voda, koja je u potpunosti u skladu sa zahtevima projekta i tehnologije. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dr. Vuk Radojević uručio je danas 125 ugovora poljoprivrednicima iz Vojvodine o dodeli bespovratnih sredstava za podizanje i opremanje plastenika. Radojević je istakao da je ukupna vrednost ovih ugovora oko 132 miliona dinara, od čega je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno nepunih 80 miliona dinara. Pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice Mihal Njilaš predstavio je danas u holu pokrajinske vlade projekte investicionih ulaganja u okviru kojih se finansira, odnosno sufinansira, rekonstrukcija, adaptacija, sanacija i investiciono održavanje objekata obrazovno-vaspitnih ustanova na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Ovi projekti započeti su 2017. godine, kada je prvi put i raspisan konkurs za tu namenu. Za protekle dve godine putem konkursa pomenutog sekretarijata i iz tekuće budžetske rezerve izdvojeno je približno 730 miliona dinara. Počev od Velikog petka, zaključno sa drugim danom Uskrsa, kao i 1. i 2. maj, u Srbiji su neradni dani. Pošte i banke neće raditi pomenutim danima, odnosno radan je jedino utorak 30. april. U ambulantama opšte medicine i pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima 26., 27. i 29. aprila organizovano je dežurstvo u vremenu od 8 do 14 časova, dok će u nedelju 28. pomenute ambulante raditi od 8 do 12 sati. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi nepromenjeno i dežura 24 sata dnevno, kao i služba hemodijalize koja radi po redovnom rasporedu. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća saznajemo da smeće neće iznositi za uskršnje i prvomajske praznike, odnosno u petak 26. aprila, ponedeljak 29. aprila, sredu 1. maja i četvrtak 2. maja. Sahrane se neće obavljati na Uskrs u nedelju i za 1. maj. Autobusi će saobraćati po redu vožnje od nedelje 26., 28., 29. aprila kao i 1. i 2. maja, dok će 27. i 30. april voziti po ustaljenom redu vožnje. Juče je odigrano i 26. kolo Srpske lige Vojvodina. Fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove slavili su u Sakulama protiv Borca sa 2-1, dok su i Dunav i Omladinac na svom terenu pretrpeli poraz. Od Dunava je bio bolji Radnički iz Sremske Mitrovice sa 1-0, dok je sa 1-0 bodove i pobedu iz Novih Banovaca odnelo Dinamo 1945 iz Pančeva. Pretežno sunčano, sutra je veoma toplo. Krajem dana i u toku noći jače na oblačenje sa zapada koje će usloviti mestimično kišu ili lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vi ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.